Assalamu alaikum warahmatullah. Dali Muhammad sallallahu alaihi wasallam je zadnji poslanik. A šta se tiče njegova poruka, njegov zakon, njegov šrijat, to je zadnji šrijat, zadnji je zakon. Nema novi zakon poslije časni Kur'an, nema novi poslanik poslije Muhammad sallallahu alaihi wasallam, osim koja bi slijedio njega. I časni Kur'an, sura Džuma, 62. sura, tamo fino se kaže da je Allah poslao časni poslanik i Allah njega će poslati ponovo. I sledbenici kada su pitali, i časni poslanik rekao, ja neću doći lično, nego jedan moj rob će doći. I Hazret Mirza Ghulam Ahmad a.s. on se pojavio kao običani Mesija i Mahdi. Allah njega učio poslanik i onda on rekao, ja sam dobio ovo poslanstvo zato što ja slijedim časni poslanik Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I tako Kur'an kaže, kogod se pokorava Allah i ovaj poslanik, on će biti među poslanicima. I taj statut Allah podari i običani Mesija a.s. rekao, ako ja ne bi slijedio časni poslanik i moja dijela ako bi bio kao planine, ja ne bi dobio ovo poslanstvo, ja ne bi dobio ovo čast, pošto ja sam slijedio moji učitelji, moj poglavar, moj vođa, časni poslanik sallallahu alaihi wasallam, i zato Allah mene podario ovo čast da on mene učinio poslanik. I zato sada ne može da dođe poslanik van islam. Poslije Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne može da dođe poslanik kod druge religije, ne može da dođe poslanik koja tvrdi da ja sam poslanik i ne slijedim časni poslanik Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nego jedini put je da taj čovjek mora da slijedi islam, da slijedi časni poslanik sallallahu alaihi wasallam kao njegov sluga, kao njegov izraz, kao njegova slika. Naprimjer, kao čovjek kada stoji preko ogledalo i na ogledalo pojavi njegov lik, ali na ogledalo ne bude taj stvarni, ali ne bude kao drugačije. I zato običani Mesija a.s. je kao lik na časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. I zato je on rekao, nemoj da mene nemojte odvijete od poslanika. Koje pravi razlika među mene i među poslanika, on nije shvatio mene, on nije razumio mene. I zato ovo poslanstvo od Hazret Mirza Ghulam Ahmad a.s. je povezane sa časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. To nije nešto strano, to nije nešto odvojeno, nego to je dio od časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.